godinama unazad, meni je ovo 10. budžet, priprema znači 10. budžeta, od kako sam na raspoređena na ovo radno mesto načelnika za odeljenje za privredu i finansije. I mogu da vam kažem, uvek smo planirali restriktivnu prihodnu stranu budžeta, znači da budžet bude realan i do sada nikakvih problema nismo imali u izvršenju budžeta, znači uvek je ostvarivan, nekad iznad plana, 1-2%, nekad približno planu, ali uglavnom rashodna strana je bez problema izvršavanja, pa smo tako i ove godine. Budžet je planiran u visini od 1.360.341.000 dinara, sa onim što su naši indirektni korisnici planirali da će ostvariti iz takozvanih sobstvenih prihoda, odnosno iz delatnosti na tržištu, od nešto više od 88 miliona. Budžet znači ukupno iznosi 1.448.500.000 dinara. Ovako koncipiran budžet, visina budžeta automatski je uticala na plan rashoda za narednu godinu i imamo planirane zarade i sve prinadležnosti ostale koje idu iz radnog odnosa u skladu sa uputstvom, znači smanjenje od 10% i u skladu sa uputstvom još 2,5% za eventualno otpuštanje radnika do 30.6. u okviru otpremnina, odnosno stvorenih obaveza prema republičkom budžetu u okviru konta 465 za 10% takozvanih ušteda, kako ih zovu na republičkom nivou. To jesu na republičkom nivou uštede za republički budžet, ali i nama je to trošak i direktno ide znači iz budžeta u republički budžet, odnosno iz zarada zaposlenih, znači u republički budžet.